Voćari u Šidskoj opštini iskoristili su protekli zimski period i povoljne vremenske prilike za obavljanje poslova na zimskoj rezidbi. Uz orezivanje stručnjaci savjetuju voćarima da krenu i sa poslovima hemijske zaštite, ističe Zorica Lilić, inženjer zaštite bilja. Voćari trenutno znači završavaju rezidbu, posle rezidbe što se tiče zaštite krećemo plavim prskanjem, znači bakarnim preparatima, također pomešani sa uljem, uljanom emulzijom. To su znači najefikasniji, a najjeftiniji tretman koji ne treba da se zaobiđe i pravi ozbiljni poljoprivredni voćari, proizvođači to znači i rade. Sljedeće također odmah ubrzo posle plavog prskanja kreću i roze pupoljci, bubrenje pupoljaka i također tu radimo, odatle kreće tretman pa sve do jeseni. Protekli dan imali su visoke dnevne temperature za ovaj period godine, ali prognoze najavljuju pad i moguće mrazeve, zato voćari u tom pravcu treba da obrate pažnju, kaže naša sagovornica. Za sad ove temperature su dobro, dobro su uticale na razvoj voćaka, je sad samo znači ovi kasni mrazevi su jedina prijetnja, nadamo se da neće biti velikih šteta. U pogledu toga znači najosjetljivije su koštičave voćne vrste kao što su višnja, trešnja, kajsija, pa ćemo vidjeti. Postoji sad znači tehnologija napreduje, postoji preparati znači na bazi algi, bakterija koje se rade 10 do 15 dana ranije pre mraza u dva tretmana blok sistemu i to sve znači pratimo vremensku prognozu i na vreme reagujemo. Dalja dinamika poslova u voćnjacima nakon završetka rezidbe i prvog hemijskog tretmana zavisit će od dnevnih temperatura i najave kretanja vegetacije voćaka.